Prvog dana salona u 18 sati biće održana promocija knjige Sunce ovog dana, pismo Andriću, Vladimira Pištala. U utorak će biti promovisana zbirka priča Lidije Ćirić, Bez dragi moji, kao i roman Zavodnik ništavila Predraga Markovića. Predviđeni su i programi za najmlađe. U utorak će se sa prvacima družiti dječji pisac Dejan Aleksić, koji piše i za djecu i za odrasle. U sredu, pored druženja Dejana Aleksića sa djecom iz vrtića, što mislim da je novina na sajmu, družit će se sa jednom grupom prvaka i Violeta Jović, koja također piše i za djecu i za odrasle. Ono što je novo, bar što se tiče sajma, jeste jedan poetski teatar koji će se održati u petak sa početkom 18 časova i pirotskoj publici će se tada predstaviti jedna grupa studenata srbistike sa Filozofskog fakulteta u Nišu, izvešće jedan performans pod nazivom Neoljubavnoj poeziji, gde će recitovati ljubavnu poeziju, ali sa elementima glume, bit će tu i muzike. Aleksandar Jerkov predstavit će u sredu u 19 sati digitalnu prezentaciju Miroslavljevog evanđelja. Sutradan u isto vreme bit će promovisana knjiga prošlogodišnjeg dobitnika Nobelove nagrade za književnost. Pored ostalog, u petak će biti promovisana i knjiga Poslednja stanica Britanije Gorana Gocića. Zanimljivi programi očekuju posetioce i u subotu. Subota od 17 sati pravoslavno udruženje Vladika Vasilije Kostić, a od 19 sati bit će tribina Dejana Stojiljkovića, Senke nad Balkanom, istorije i fikcije. Na tribini će uz Dejana govoriti i Slaviša Pavlović. Znate da je Dejan Stojiljković bio jedan od scenarista serije Senke nad Balkanom, tako da će biti interesantno svi oni koji su pratili tu seriju. Dodela sajamskih priznanja će biti u subotu 17.2. od 13 sati, tada ćemo dodeliti nagrade za kratku priču, dodelit ćemo i sajamska priznanja koje svake godine dodeljujemo. Mogu da kažem da je na konkursu za kratku priču stiglo oko 250 priča. Nisu sve priče različitih autora, ima nekde oko 120-130 autora koji su poslali te priče. Kao što znate, žiri za kratku priču su Dejan Stojiljković i Goran Gocić. Posetioci salona i ove godine imaće priliku da osvoje brojne nagrade. Cene ulaznice su iste, 30 dinara za decu, 50 dinara za odrasle, a porodična ulaznica je 100 dinara. Salon će biti otvoren svakog dana od 10 do 20 sati.